Gerontološki centar Kanjiža uključio se u akciju Nedelja za zeleniju Vojvodinu, koja je vođena u lokalnim samoupravama širom Vojvodine. Zaposleni u Gerontološkom centru za učešće u akciji dobili su 50 sadnica hrasta. Evo, danas smo ovde jer smo deo akcije Nedelja za zeleniju Vojvodinu, koju organizuje pokrajinski sekretarijat za urbanizam i zaštitu životne sredine u saradnji sa javnim preduzećem Srbija šume i javnim preduzećem Vojvodina šume. Cilj ovakve akcije jeste ozelenjavanje lokalnih samouprava. Mi kao ustanova koja pripada sistemu javnih preduzeća smo deo ovakve akcije kako bismo i mi podržali jedan zeleniji i zdraviji život. Mi smo od sekretarijata dobili 50 sadnica hrasta koje će biti posađene na različitim lokacijama. Jedan deo tih sadnica će biti u dvorištu samog gerontološkog centra. Jedan deo sadnica će biti zasađen ispred gerontološkog centra, s obzirom da gerontološki centar u svom vlasništvu ima i jedan salaš nedaleko od Kanjiže u mesnoj zajednici Zimonjić. Jedan deo tih sadnica će biti preneti u Zimonjiću i ono što preostane u saglasnost lokalne samouprave bit će dato na upravljanje komunalnom preduzeću Kanjiža, tako da će nam se i oni pridružiti u ovoj akciji.